بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى نبينا محمد وآله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. بلجي إمام ترمزي يسوهم سنن وحديث وكوين فصاني صلى الله عليه وسلم يركوا إن الملائكة لتدع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. Uistinu meleci stavljaju svoja krila ili zaustavljaju po drugom tumačenju, kada pored njih naiđe onaj ko krene da sluša znanje. Komentirajući ovaj hadis Ibnul Kajim u svom jednom velikom dijelu Miftah Dar Saade, Ključ za kuću sreće, gdje govori u principu o vrijednostima znanja, kaže da je ulema ovaj hadis protumačila na dva načina. Da meleci, kada pored njih naiđe neko koje je krenuo da sluša šerijatsko znanje, zaustave svoja krila i ne mašu s njima, jer meleci imaju krila. Pa kao da iz poštovanja prema tom čovjeku, prema tom Ademovom potomku, Allahovom robu koji je krenuo da čuje neku Allahovu riječ i neku riječ njegovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, iz poštovanja prema njemu zaustave rad svojih krila. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje, kaže Ibnul Kajim, na osnovu nekih drugih rivajeta, rekli su učenjaci da meleci svoja krila postavljaju i okruže čovjeka koji je krenuo tražiti znanje kako bi ga zaštitili od svega ružnog i nepoželjnog na tom njegovom putu do dersa i nazad. To nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako rekao smo u Tirmizijinom sunenu. A nakon toga nastavljamo sa akajdskim temama, a sjećate se, govorili smo o značenju akide, zatim o temeljima akide, specifičnostima akide, izvorima akide i tako dalje. Pa govorili smo o onim periodima, ako se sjećate, kroz kojih je akida prošla i kako su se sve te skupine obrazovale. I rekli smo da ćemo govoriti o bosanskoj ulemi i njenom pogledu na akaid. Je li tako ili nije? Pošto na našem području od dolaska islama pa na ovamo gaji se hanefijski mezheb, je li tako ili nije? Kao uvod u to naše predavanje, danas ćemo govoriti o nekim principima kod učenjaka hanefijskog mezheba u akaidu. Znači, razumijete se. Znači, pošto ovdje su ljudi, i nije zabranjeno reći ja sam hanefijskog mezheba, kako kažu učenjaci. I nema nikakve smjetnje tu. Aj, da vidimo mi sad koji su to principi na kojima su ti učenjaci, naročito Ebu Hanife kao utemeljitelj ovog mezheba, u šta su to oni vjerovali i kakve su principe imali. Znači, je jasno o čemu govorimo. Naravno da ćemo to uporediti i sa stavovima drugih učenjaka i vidjet ćemo i uvjerit ćemo se 100% da su identični, da među ulemom nije bilo razlike u tome, nego su se razlikovali u nekim fikskim propisima, praktičnim propisima, znači praktične primjene u životu i tako dalje. Kažu učenjaci, najautentičniji dokument koji govori o temeljima vjerovanja Ebu Hanife i njegovih učenika koji su utemeljitelji tog fikskog pravca, je jedna mala brošura koja stane na 5-6 listova, koju je napisao jedan imam, zvao se Ebu Džafer et-Tahavi. To je bio imam koji je živio svoje vremena u Bagdadu, u onom starom, pa jedno vrijeme bio u Kufi, pa je obišao u ulemu koja se nalazila u Šamu, Mekki, Medini i drugim tadašnjim centrima znanja u to vrijeme. I Ebu Džafer et-Tahavi bio je savremenik imama Buharije, imama Muslima, imama Tirmizije i slično.
Naravno da i u tom vremenu bilo je prepucavanja nekakvih između učenjaka, što je prirodno, normalno, ali to ne dotiče običan svijet, bilo je to sve u toj nekakvoj naučnoj sferi, u krugu tih učenjaka uleme koji su međusobno raspravljali o nekim pitanjima. I na molbu tadašnjih učenjaka Hanefijskog mezheba u to vrijeme, on je napisao nekoliko dijela o Hanefijskom mezhebu, pa između ostalog Muškilul Azhar i druga, i između ostalog jednu akidu, znači na tih nekoliko listova, u šta su imam Ebu Hanife i njegovi učenici vjerovali. Znači, jel se razumijem? Znači, on je to izbilja, to i dan danas postoji, i vidjet ćemo da je bosanska ulema posebnu pažnju tom dijelu posvetila, tako da je Hasan Kafija Pruščak na arapskom jeziku prokomentirao svoje vremeno tu njegovu akidu, tu poslanicu, i taj komentar, naravno, danas je i preveden i dostupan ljudima. Dr. Zuhdi Adlović je to obradio i preveo i prilagodio, znači, našem čitateljstvu na bosanskom jeziku danas, i djelo je i prevedeno. Znači, komentar na te, kao vid nekakve tačaka ili kao neke bendove, od imama Tahavi. Znači, je li ovo do sad bilo jasno? Znači, imam Tahavi je u principu prenio nama te temelje i principe i kaže ulema, od tada pa do današnjih dana, to je vjerodostojan izvor proučavanja akide kod svih muslimana, a naročito kod pripadnika Hanefijskog mezheba. Pa da vidimo koji je to prvi temelj i princip u koji su vjerovali. Kaže imam Tahavi, nekulu fi tevhidi Allahi mu'taqidine bi tevfiqi Allahi inna Allahe vahidun la šerike la. Kaže sa Allahovom uputom, čvrsto vjerujući, kažemo o Allahovoj jednoći, Allah je jedan i nema Boga osim njega. Allah je jedan i nema Boga osim njega. To je prvi temeljni princip, je li tako ili nije? Znači, Allah je jedan i nema Boga osim njega. Poznati komentator, također sljedbenik Hanefijskog mezheba, Ibn Ebul'iz, kaže, komentirajući ovu rečenicu, a između ostalog i Hasan Kafija Pruščak, kaže da je počeo sa ovim temeljom i principom zato što je to prva obaveza koju mora spoznati svaki šerijatski obveznik, takozvani mukellef. Znači, svaki šerijatski obveznik, prvo što mora spoznati je šta? Da je Allah jedan i da nema drugog Boga. I još dodaje i kaže da vjerovati, da ova kratka rečenica imama Tahavije znači sljedeći. Da vjerujemo da je Allah jedan u njegovom gospodarstvu, što znači da je jedini stvoritelj svega, što znači da je jedini vladar svega i što znači da jedini upravlja svim. I dobrim i zlom. I svim što postoji na ovome svijetu, od arša do zemlje i najmanjim atomom, da upravlja vlada i stvoritelj je jedino ko? Allah Dželešan. Drugo, da je Allah Dželešanu jedini kome se pripisuju i čine ibadete. To je drugi vid ovoga što imam Tahavija želio reći. Što znači da su imam Ebu Hanife i njegovi učenici vjerovali u šta? Da je jedino se Allahu Dželešanuhu ibadeti čini, nikome drugom. Svaka vrsta ibadeta. Ko će mi reći šta je ibadet? Onako sočno, regularno da kažeš, šta je to ibadet? Evo reci ti. Slavljenje i veličanje Allaha Dželešanuhu. Tačno, ali nije samo to, bolje. Kako se radi priča, a čini Allah da? Ha? Blizu. Ima li još neko da hoće nešto dodati?
Znači, zbilja ovo što je naš brat rekao i ovo što ulazi u to sve. Znači, sve što se radi i priča, bilo to srcem, jezikom ili drugim dijelovima tijela, a što Allah Dželešanu voli i s čim je zadovoljan je šta? Ibadet. I Allah Dželešanu kaže, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Džine i ljude nisam stvorio osim da me obožavaju. Znači, to je cilj stvaranja i to je jedini cilj stvaranja ljudskog roda. I svega ostalog što pomaže ljudskom rodu da obožava. Zbog toga, kažu učenjaci, pošto je sve ovo stvoreno da bi čovjek obožavao Allaha Dželešanu tim, ako ta sredstva kojim treba da obožava Allah postanu cilj, i umjesto da njima obožava Allaha Dželešanu, postanu ta sredstva obožavana, onda postaju nesreće za čovjeka. Pa recimo novac, jedan, kako kažu učenjaci danas, od savremenih kipova je materializam, materija, novac. Da je dobar dio čovječanstva, naročito razvijenog, takozvano tehnološki, vjeruju samo u materiju. I žive samo za materiju. I ono što radi, sve što radi za materiju i novac. Što znači da su oni svoj život posvetili čemu? Tome zašto i žive u principu tom novcu, materializmu i slično, a onaj ko posvjeti svoj život nečemu, on ga i obožava. To treba biti jasno. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio imam Buhari, ima Muslim i drugi, kaže ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirhem i tako da. Neka propadne rob dinara i neka propadne rob dirhema. Znači, šta znači rob dinara i rob dirhema? Koji žive za dinar i dirhem. Znači, za novac, materializam. Kako ih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao? Robovima tog dinara i dirhema. Znači, taj materializam u principu i imetak je Allahova blagodat. Prosperitet, taj nekakav, naročito tehnološki razvitak i ostalo, to su Allahove blagodati, koje ljudima olakšavaju život, koje imaju za cilj kao takve da olakšaju obožavanje Allaha Dželešanu. To je pravi cilj i svrha toga. I nije Islam protiv toga, naprotiv, Islam podstiče da se na tom polju razvija koliko se može, koliko se ide, i muslimani su udarili prve temelje toga svega. Ali kada to postane cilj i sve ništa drugo u životu da nema, onda to je izgubilo svoju svrhu. I od sredstva postalo je cilj. I to naši učenjaci kažu da nije dobro. To ne bi trebalo biti tako. Ne bi trebao čovjek da bude u službi te tehnologije, nego tehnologija u službi čovjeka. I sav taj materializam, i novac, i bogatstva, i ostalo. Jer ono što je stvorio to zbog čovjeka. Sve što je u zemlji od tih bogatstava, ruda i ostalo, i na nebesima i u prirodi, stvoreno je da bi čovjeku koristilo na kraju krajeva. I da bi on lakše obožavao Allaha Dželešanu. I onda, pazite sad, dolazi do jednog sada preokreta. Kada je čovjek koji je iznad svega toga što postoji u prirodi, kao Allahovo najodabranije biće, vala kad karramna beni Adem, mi smo Ademove potomke počastili, kaže Allah Dželešanu. I većina uleme smatra da su počašćeni nad džinima, kao pojam. Također, dobar dio uleme smatra da su na većem stepenu i od meleka. Postoji razilaženje. Kada jedno takvo biće, koje Allah Dželešanu počastio, i meleki mu učinili seždu, a Adem alejhiselam, je li tako ili nije, sada postani rob toga, iako je on iznad toga svega, onda to ukazuje na njegov nizak stepen i na jedno srozavanje u tom pogledu koje ne bi smio sebi dopustiti. Onda Allah Dželešanu takve koji se srozaju, koje Allah Dželešanu uzdigo iznad svega toga, koji im omogućio da oni svim tim upravljaju, da to koriste, da to budu njihova sredstva, znači i padnu pod utjecaj toga i oni budu sad robovi toga, naziva ih da su gori od stoke. To je Allahov izraz za njih. Dželešanu kaže, oni su poput stoke, bel hum adal.
ne nego su i gori. Što je Allahov izraz za njih, zato što ih je počastio, dao im sve, dao im razum, dao im snagu, dao im moć, dao im ovlasti da sve to koriste u svoje svrhe. I onda kad sve to bace pod noge i okrenu se oni da idu za tim, da postanu robovi toga, onda to nije ono što Allašanu htio i želio. Znači to je jedan problem koji postoji danas i vi znamo da je sprva 20. vijeka pokrenuo taj takozvani materialistički pogled na svijet, da je materija sve i sve, da materija se preobražava samo da prolazi, da nema Boga i ostalog. Znači sve su to teorije koje su nastale upravo na tom principu i nema nikakve sumnje da pretjerivanje, takvo jedno pretjerivanje u pogledu toga i u vezi s tim odvodi ljude u sfere obožavanja materije. I treće, kažu učenjaci ovdje komentirajući ovu Tahavinu rečenicu, znači da su vjerovali u sva Allahova imena i svojstva onako kako su rečena u Kur'anu, bez ikakva iskrivljivanja, bez ikakva dodavanja i bez ikakva negiranja. Znači, došlo je kako je došlo, prihvatali su to onako kako je rečeno, bez ulaženja u nekakve detalje i sl. To je znači prvi temeljni princip koji imam Tahavi prenosi od njih. Je li to u redu? Drugi temeljni princip. O anna Muhammeden abduhu al-Mustafa wa nabijuhu al-Mušteba wa rasuluhu al-Murtada. I da je Muhammed njegov odabrani rob i odabrani vjerovjesnik i poslanik. Znači to su vjerovjesnici. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob. Komentirajući ovu njegovu rečenicu, kažu učenjaci da to znači sljedeće. Prvo, da vjeruju da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije svega Allahov rob. Znači, nema nikakve božanske osobine. Ni u kom pogledu i ni u kom smislu. Zbog toga, neki učenjaci kritikovali su određene kaside i određene ilahije u kojima se nalazi vid pretjerivanja u vezi s tim. Znači, nije zabranjeno hvaliti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali pretjerivati to ne. I to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i direktno zabranio u hadisu u kojem je rekao: "La tatruni kema atratin nasara Isa ibn Marijem." Nemojte me uzdizati i hvaliti kao što su kršćani uradili sa Isaom, Marijeminim sinom. Nego ja sam Allahov rob i njegov poslanik. Znači, evo kema kasar sam. Znači, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas uči da se ne pretjeruje u vezi s tim, nego samo da se govori da je on rob. I drugo, da se vjeruje da je poslanik. Znači, u istinu poslat, i to je problem. Jedan interesantan detalj koji se desio sa jednim orientalistom, kada je u pitanju o vjerovanju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znate ko su orientalisti, jeste čuli za njih? Orientalisti to su, prostije rečeno, nemuslimani koji proučavaju islam. Znači ima sad na zapadu puno tih univerziteta na kojima se proučava islam i na istoku i tako dalje. Znači nemuslimani koji proučavaju islam nazivaju se orientalisti. I sad jedan takav je došao u jednu od islamskih zemalja i kažu da je pisao doktorsku disertaciju ili pripremao taj rad na temu islamsko sudstvo. I naravno dobio je dozvolu da može da prisustvuje suđenjima, raspravama sudija, kadija i tako dalje u islamskim tim sudnicama. Jedan od tih sudija koji je bio tu, priđe njemu i kaže: ja hoću da razgovaram sa njim. I kaže: eto, znamo da ovo da ti proučavaš, kaže: šta je tvoj cilj, šta je tvoj cilj sa tim doktoratom. Kaže: hoću da prikažem islamsko sudstvo, njegove odlike, tako dalje.
Dobro, kaže on, ja znam da on malo pretjeruje s tim, ali nema veze. Pitam ja njega, vjeruješ li ti u Boga? Kaže, ja u Boga ne sumnjam ni najmanje. Znači, vjeruje Allah dželle. Pita ga, vjeruješ li ti u sudnji dan, u proživljenje? Kaže, i u to ne sumnjam ni najmanje. Kaže on, vjeruješ li u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? E kaže, tu imam velike sumnje. Znači, tu imam velike sumnje. Zbog toga, kažu učenjaci, to je jedan od principa i temelja, znači da se vjeruje u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao posljednjeg poslanika. Kao posljednjeg poslanika, zbog toga kažu treba vjerovati da je rob, da je poslanik, potom treba vjerovati u sve što je obavijestio. U sve što je obavijestio. Znači ulazi tu u Kur'an, ulazi tu i vjerodostojni hadisi koje je ulema ocijenila vjerodostojni. Raditi po onome što je naredio, kloniti se onoga što je zabranio i pokudio, i obožavati Allaha samo kako ga je on obožavao. Voljeti ga više od svih stvorenja i njegovom govoru davati prednost nad svim govorima. Kaže ulema, ovo osmero što smo naveli, to su šartovi da bi naše vjerovanje Muhameda bilo ispravno. Sallallahu alejhi ve sellem. Jel kraj? Evo, kažu već kraj, mi smo već ono što smo planirali bili, znači, rekli. Ako neko nije zapisao ovih osam šartova, možemo ovdje ostaćemo ili ponovit ćemo, ako Bog da, u utorak, za Allahovu pomoć, ponovo ovo, jer ovo je veoma bitno. Znači, govorili smo o temeljima i principima na kojima, znači, učenjaci hanefijskog mezheba su izgradili svoju akidu vjerovanje i rekli smo da je najautentičniji i najvjerodostojniji dokument u vezi s tim Tahavijeva poslanica, Tahavijeva akida, i naveli smo, znači, prve te neke principe, a to je da Allah jedan, nema sudruga, i šta to znači. Zatim smo naveli drugi princip, da je Muhammed Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i šta to znači. I ja molim Allah dželešanu da nas pomogne i učini od onih koji će shvatiti i znati i slijediti ono najljepše. Ako ima pitanja, ima pitanja. Ima, znači. Dva, evo, ovo je jedno, još jedno ako imamo, pošto smo skučeni sa vremena. Šta je akida? Znači, akida je riječ arapskog porijekla koja znači čvrst zavežljaj. A u terminološkom smislu upotrebljava se, kažu, to je jedan najprostije rečeno, znači skup ubjeđenja izgrađenih na Kur'anu i sunnetu u koje treba vjerovati. Ili prosto rečeno, znači akida je vjerovanje. Govorili smo, znači možda naš brat nije bio tu, ali nije sporno. Znači akida je vjerovanje.